Assalamu alaikum i dobroveče. Izvijesti izdvajamo. Kantonalna bolnica Zenica i bolnica Tešanj dobile značajna sredstva sa federalnog nivoa. Poljoprivrednici iz Zeničko-Dobojskog kantona nezadovoljni radom resornog federalnog ministarstva. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine utvrdila izmjene zakona o zdravstvenom osiguranju. Katanjski košarkaši pobijedili Sparse. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine u budžetu za 2017. godinu kao podršku sanaciji stanja u zdravstvenim ustanovama planirala je 9 miliona konvertibilnih maraka za tri klinička centra u Federaciji. Ovakvom raspodjelom sredstava bili su nezadovoljni u ostalim kantonalnim bolnicama koje imaju probleme sa održavanjem likvidnosti, a time i probleme u pružanju osnovnih zdravstvenih usluga. S ciljem obezbjeđenja dodatnih sredstava, parlamentarci iz Zeničko-Dobojskog kantona prema vladi i parlamentu federacije uputili su brojne inicijative i amandmane, što je u konačnici rezultiralo osiguranjem dodatna 3 miliona konvertibilnih maraka sa federalnog nivoa. Smatrajući da je prema kantonalnim bolnicama koje nemaju status kliničkog centra napravljena diskriminacija pri raspodjeli sredstava namjenjenih sanaciji stanja u zdravstvenim ustanovama, predstavnici kantonalne bolnice Zenica i parlamentarci iz Zeničko-Dobojskog kantona prema vladi i parlamentu federacije uputili su niz inicijativa i amandmana s ciljem obezbjeđenja dodatnih sredstava za kantonalne bolnice. Rezultat podnesenih inicijativa su značajna sredstva koja su među ostalim zdravstvenim ustanovama u federaciji dodijeljena kantonalnoj bolnici Zenica i bolnici Tešanj. Nakon nekakvih razgovora, inicijativa u Domu naroda federacije, gdje smo također potencirali potrebu da se i drugi zdravstveni ustanova dodijeli određena sredstva, a onda i povodom ove jedne tematske sjednice koja je održana ovdje i rasprave koja je vođena u našoj skupštini, na neki način smo zadužili naše zastupnike koji nas zastupaju i u zastupničkom i u Domu naroda federacije da poguraju takvu inicijativu i evo naši zastupnici zaista su dali sa svoje strane svoj značajan doprinos i uspjelo se u tome da se u raspodjeli sredstava koja se daju, da se pomogne zdravstvenim ustanovama nađe i kantonalna bolnica Zenica. Nakon podnesenih inicijativa i amandmana, Vlada Federacije osigurala je dodatna sredstva za podršku ostalim kantonima u iznosu od 3 miliona konvertibilnih maraka. Po ovom osnovu za Zeničko-Dobojski kanton dodijeljeno je oko 1.100.000 konvertibilnih maraka i to oko 960.000 kantonalnoj bolnici Zenica, a bolnici Tešanj oko 160.000 konvertibilnih maraka. To će zaista značiti jako puno kantonalna bolnica Zenica u ukupnim financijskim tim tokovima. Ali svakako, evo, mi ćemo se, nadamo se, uspjeti u ovoj godini završiti onaj naš zacrtani cilj da kantonalna bolnica Zenica postane univerzitetski centar i vjerovatno ćemo time stvoriti značajno bolje pretpostavke da u budućim raspodjelama tih sredstava budemo još kvalitetnije tretirani. Obično kažemo da ulaganje u zdravstvo se višestruko isplati i iz tog razloga su evo, ova inicijativa i ovaj naš poduhvat, kako mene, tako i kolega u zastupničkom domu, a ovdje ću spomenuti doktora Ibrahima Šišća i doktorcu Belmu Pojskić, koji su također, znači, sa ovom inicijativom izašli pred vladu, odnosno u parlamentu zastupali ovu ideju. Odobrena sredstva trebalo bi poslužiti za izmirivanje dospjelih obaveza, za nabavku lijekova i drugog materijala te servisiranje i obnavljanje medicinske opreme neophodne za osiguranje kontinuiteta i pružanja kvalitetnih zdravstvenih usluga. Usvajanje budžeta u Federaciji Bosne i Hercegovine s posebnom pažnjom prate poljoprivredni proizvođači. Pozivaju na usvajanje budžeta za 2018. godinu kako bi se odblokiralo plaćanje poticaja poljoprivrednicima. Iz budžeta za 2018. godinu planirano je oko 70 miliona konvertibilnih maraka za poljoprivredu u koje je uračunato i plaćanje dugovanja poljoprivrednicima iz 2014. godine. Uz izražavanje nezadovoljstva činjenicom da je Federacija Bosne i Hercegovine u kalendarsku godinu ušla bez usvojenog budžeta, u Savezu poljoprivrednih proizvođača Zeničko-Dobojskog kantona nezadovoljni su radom resornog federalnog ministarstva. Dugovanja koja su godinama poljoprivrednicima opterećavaju proizvodnju, razvoj proizvodnje je time onemogućen. I ovo nije nova situacija u poljoprivredi. I kad usvoje budžet, nama je dobiti sredstva nakon godine ili dvije dana. Ona su neučinkovita,
izbjeću riječ netransparentna. Kada kažem netransparenta, to znači da najveći poljoprivrednici koji bi trebali da istinski stvarni poljoprivredni proizvođači koji bi trebali dobiti ta sredstva ostanu zakinuti, jer šta vam ta sredstva znači kada ih dobijete nakon dvije godine? Mi čekamo poticaj iz 2014. godine, to je četvrta godina. Opravdanje da se radi, da se pokušava raditi i da se u tim pokušajima nadalje pokušava nešto da se pokuša, postaje jako degutantno. Dakle, praksa, metod i rad Federalnog ministarstva se konačno mora promijeniti. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine na današnjoj je sjednici utvrdila prijedlog zakona o izmjeni zakona o zdravstvenom osiguranju i uputila ga u parlament Federacije Bosne i Hercegovine. Osim usklađivanja s ranijom presudom Ustavnog suda Federacije Bosne i Hercegovine, usvajanjem izmjena omogućeno je da uposlenik koji ulazi u sistem zdravstvenog osiguranja po nekom drugom pravnom osnovu može nesmetano ostvariti pravo na zdravstveno osiguranje i zdravstvenu zaštitu, bez obzira što mu raniji poslodavac nije izmirio ove obaveze u vrijeme kad je radio kod njega. Usvojen je i program ekonomskih reformi Federacije za naredne dvije godine. Na osnovu identifikovanih ključnih prepreka za rast i konkurentnost utvrđeni su prioriteti strukturalnih reformi Federacije Bosne i Hercegovine, kao što su poboljšanje kvaliteta javnih financija, stvaranje preduslova za razvoj efektivnog i ciljno orijentisanog sistema javnih financija, preraspodjela poreskog opterećenja i finansijska konsolidacija zdravstvenih ustanova. Predstavnici Farma 2 projekta i 11 BH kompanija iz oblasti peradarstva potpisali su danas u Sarajevu ugovore o dodjeli bespovratnih novčanih sredstava u sektoru peradarstva u ukupnom iznosu od 600.000 konvertibilnih maraka. Na konkurs za bespovratna novčana sredstva za poboljšanje konkurentnosti u sektoru peradarstva odazvale su se 82 organizacije iz svih dijelova Bosne i Hercegovine, a odabrano je njih 11. Pokrivenost uvoza izvozom u peradarstvu iznosi 174%, a u prošloj godini taj sektor je ostvario rast od 8%. Farma 2 projekat prepoznao je peradarstvo kao sektor sa značajnim potencijalom, a koji bi uskoro mogao biti realizovan i na tržištu Evropske unije. Sinoć su košarkaši Kaknja pred svojom publikom pobijedili omladinski košarkaški klub Spars Sarajevo 76:72 u polufinalu košarkaškog kupa BH Sistem A. U finalnom susretu Kupa Bosne i Hercegovine Sistem A kakanjski košarkaši će igrati protiv Tuzlanske Slobode na domaćem parketu i to će biti velika prilika za izabranike Josipa Pandže da izbore plasman na finalnu završnicu košarkaškog Kupa Bosne i Hercegovine. Košarkaši Kaknja odigrali su sjajnu utakmicu protiv Sparsa, posebno u drugom poluvremenu i tako obradovali svoje navijače, koji su i ovaj put u velikom broju došli u sportsku dvoranu Kakanj kako bi podržali voljeni klub. U prvoj četvrtini domaći košarkaši su imali vodstvo 10:4 i 12:7, a onda gosti dobrom igrom preokreću rezultat i prvi period rješavaju u svoju korist 20:24. Igrači Sparsa i u drugom periodu su igrali jako dobro i u visokom ritmu. Konstantno su imali rezultatsku prednost. Ipak, 33 sekunde prije kraja prvog poluvremena kakanjski košarkaši su poveli 38:37, ali su gosti u posljednjim trenucima ovog dijela meča, koševima Josipovića, otišli na odmor sa vodstvom od 38:40. Pauza na poluvremenu dobro je došla košarkašima Kaknja koji su konsolidovali svoje redove i u nastavku meča odigrali puno bolje nego u prve dvije četvrtine. Tako su u nastavku ove utakmice čvrstom igrom potpuno razbili goste. 5 minuta prije kraja treće četvrtine Kakanj je vodio 55:44. Ali ta prednost se brzo istopila i nakon 30 minuta ovog meča rezultat je glasio 61:58 za domaće. U posljednjih 10 minuta izabranici Josipa Pandže su održavali vodstvo. Minut do kraja utakmice Kakanj je imao samo jedan poen prednosti. Međutim, domaći košarkaši su se bolje snašli u dramatičnoj završnici i zasluženo slavili protiv ekipe Sparsa 76:72.
Trener Josip Panđa istakao je da su njegovi igrači u drugom poluvremenu odigrali jako kvalitetno. Pa čestitam svojim momcima, mislim da smo prvo poluvrijeme igrali pogrešno, šutirali smo veliki broj trojki, 18 šuteva za 3 poena, 15 za 2 poena, znači nismo imali neko strpljenje, šutirali smo rane trojke, Spars je ekipa koja igra vrhunsku obranu i vrhunski trči prema naprijed, mi smo uspjeli to trčanje da im zaustavimo koliko toliko, puno bolje drugo poluvrijeme, puno pametnije, mudrije, lopta je išla tamo gdje treba, više prodora, više lopte pod koš i uz ovu publiku koja je opet bila vrhunska, jednu fanatičnu borbenost, uspjeli smo doći do velike pobjede protiv velike ekipe i mi imamo ambicije da idemo među 4 najbolje u kupu. Trener košarkaškog kluba Spars Marko Trbić naglasio je da njegova ekipa nije imala odgovor na čvrstu igru kakanjskih košarkaša. Čvrsta utakmica kao i svaki put u Kaknu, dakle sve utakmice u Kaknu, bilo da igramo mi ili neki drugi tim, su čvrste. Dakle, to je način igre Kaknjan, atmosfera je takva u dvorani da ako hoćete da pobjedite morate biti čvrsti. Ovaj put su igrači Kaknjan bili puno čvršći, puno željniji pobjede, dakle na njihov prvi ozbiljniji agresivniji pritisak mi smo se sklonili. Nismo uspjeli da napravimo organizaciju igre, iako smo znali da nas to očekuje, međutim, naši vanjski igrači, playmaker prije svega danas kao da nisu ni igrali, tako da normalno je da smo izgubili. Dakle, kažem, u Kaknu je jako teško igrati, ukupna atmosfera je takva da je jako bez ružnog konteksta kad to kažem. Dakle, ako hoćete da pobjedite, morate muški doći i odigrati. Mi nismo ni ovaj put kao ni prošle godine došli i naravno da smo izgubili. Najefikasniji igrači utakmice u ekipi Kaknja bili su Muflizović sa 18 poena, Božović je postigao 15, a Mirković 13 koševa. Kod gostiju bolji od ostalih bio je Josipović sa 18 poena, Đokić je ubacio 16, a Kovačević i Durmo po 12 poena. Evropska unija pozdravila je spremnost predsjednika Srbije i Kosova Aleksandra Vučića i Hašima Tačija za nastavak dijaloga o normalizaciji odnosa Beograda i Prištine, izjavila je glasnogovornica visoke predstavnice Evropske unije za vanjsku politiku i sigurnost. Novi sastanak bi trebao da obilježi formalan nastavak dijaloga na tehničkom nivou poslije više od godinu dana zastoja. Američki predsjednik Donald Trump negirao je danas da će ambasadu Sjedinjenih Američkih Država iz Tel Aviva ove godine prebaciti u Jerusalem. Izraelski premijer Benjamin Netanyahu rekao je jučer da očekuje da će Trumpova odluka biti uskoro provedena. Trump je međutim odbacio plan da ambasada SAD-a ove godine bude premještena u Jerusalem. Sjedinjene Američke Države obučavaju svoje kurdske saveznike iz sirijskih demokratskih snaga, ali nemaju namjeru da stvaraju novu armiju, saopšteno iz Američkog ministarstva odbrane. SAD nastavljaju da obučavaju lokalne snage sigurnosti u Siriji. To ne znači novu armiju ili pogranične snage, navodi se u saopštenju Pentagona, što se vidi kao gest namijenjen umirivanju Turske. Toliko u vijestima, hvala vam na pažnji i doviđenje.